Zrenjaninski poslovni krug u cilju unapređenja uslova života građana Srednjobanatskog upravnog okruga i podizanja svesti o značaju zelenih površina i životne sredine putem finansijske pomoći dodeljuje donacije projektima koji podstiču uključivanje građana u uređenje i ozelenjavanje javnih površina. Zrenjaninski poslovni krug ZREPOK je raspisao konkurs za projekte koji imaju za cilj podizanje novih zelenih površina, odnosno obnovu postojećih parkova kroz volonterske akcije sanje drveća, cveća i perena i žbunja. Fokus je na višegodišnjim sadnicama. Naš glavni cilj jeste da na ovaj način damo doprinos ulepšavanju i ozelenjavanju našeg regiona i na neki način da utičemo na svest građana o značaju životne sredine. Popunjen prijavni formular sa podacima o odgovornom licu za realizaciju projekta, overen pečatom ustanove ili udruženja i potpisom zakonskog zastupnika ustanove ili udruženja predstavlja obaveznu dokumentaciju. Prijavni formular možete naći na sajtu ZREPOK-a ili dobiti e-mailom ili poštom iz kancelarije na vaš zahtev. I ove godine smo obezbedili sredstva u ukupnom iznosu od 200.000 dinara. Mi smo obezbedili sredstva za refundaciju troškova kupovine sadnog materijala i sa ovim projektima mogu konkurisati sve ustanove i registrovane udruženja i obezbedili smo sredstva i za podizanje mini voćnjaka. Za ova sredstva mogu konkurisati isključivo osnovne i srednje škole. Rok konkursa je 28. februar, znači do kraja meseca očekujemo prijave i prijavni formular je na našem sajtu, tako da koristim ovu priliku da pozovem sve da se prijave za ovaj program, jer mislim da je nama svima cilj da imamo lepše životno okruženje. ZREPOK od osnivanja svake godine izdvaja sredstva za ekološke projekte. Do sada su izdvojili oko 1.800.000 dinara za ovu namenu. Program se realizuje 7. put ove godine.